Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Daleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Daleland with our happy band. Snežana i Ružica. Snežana, požuri! Dobro, Ružice, evo me, stižem. Mama, idemo da beremo jagode. Dobro, budite dobre. Donećemo mnogo jagoda i puno šumskog voća. Samo ako se Ružica ne zanese i počne da se Hej, igra to nije bilo dobro sa tvoje strane. Ču. Idemo, mama. Ćao. Ćao. Kako su moje devojčice izrazile divna deca. Kako je ovo zabavno. Ti si šuga. I tako je mladi princ oterao groznu zver i oženio se za princezu. Vidite, napolju već pao mrak. Mislim da je vreme za spavanje. Spremajte se. Ali nedostaju mi priče, mnogo je zanimljiva priča. Ne brini, sutra ćemo čuti ostatak. Da, upravo je Snežana, vreme je za spavanje. Ko je to? Ko je ovo? Šta je bilo, Snežana? Ko je to? Treba pomoć. Ne znam, malo se plašim. Plašim se. Ne brini, ja ću da otvorim vrata. Dobar dan. Što ladno. Dobar dan. Mama. Dobar dan. Samo sam teo da uđem unutra. Nije problem. Izvinite što sam vam zasmetao. Nisam teo.